Digitalizacija javne uprave i razvoj elektronskih usluga samo su neke od aktivnosti kojima su vlada Crne Gore i Ministarstvo javne uprave bili posvećeni u prethodnom periodu. Trenutno se odvija više aktivnosti u Crnoj Gori sa ciljem da se svi elektronski sistemi konsoliduju i omogući građanima i privredi da dobiju kvalitetnu i brzu uslugu od strane javne uprave. Posebno je značajno za okruživanje normativnog okvira u oblasti digitalizacije javne uprave, ali i unapređenje digitalne infrastrukture koja predstavlja ključni segment procesa digitalizacije. U 2019. i 2020. godini zaista napravljeni su krupni iskoraci kad je u pitanju digitalna infrastruktura, konkretno vladina infrastruktura koja se koristi za sve ključne servise vladine. Tako da možemo reći da do kraja 2020. godine završit ćemo jedan veoma zahtjevan proces koji će omogućiti uspostavljanje uslova za državni data centar, unapređivanje informacione bezbjednosti vladinih servisa, što predstavlja dva najznačajnija, da kažem, parametra kad su u pitanju usluge elektronske uprave. Novi zakon o elektronskoj upravi, čija primjena je počela početkom jula 2020. godine, uređuje zakonski okvir za sigurnu i efikasnu elektronsku upravu, koja je okrenuta građanima i privredi. Pored zakona o elektronskom dokumentu, zakon o informacionoj bezbjednosti, zakon o elektronskoj identifikaciji i elektronskom potpisu, zakon o upravnom postupku, zakon o zaštiti podataka o ličnosti, zakon o slobodnom pristupu informacijama, zakon o administrativnim taksama, zakon o ličnoj karti i drugi, čini pravni okvir elektronske uprave. Novi zakon o elektronskoj upravi dodatno uređuje oblast elektronske uprave u Crnoj Gori, a krupan korak ka efikasnijoj i bržoj upravi je mogućnost da građani i privreda komuniciraju sa javnom upravom u bilo koje vrijeme i sa bilo kog mjesta. Krajem 2019. godine donesen je zakon o elektronskoj upravi kao krovni zakon koji definiše organizaciju elektronske uprave, kao i zakon o elektronskom potpisu i elektronskom identifikacionom dokumentu. Vlada Crne Gore je posvećena digitalnom razvoju i modernizaciji javne uprave. U prethodnom periodu radilo se na unapređenju brojnih servisa u oblasti elektronske uprave. EDMS, moderni sistem za elektronsko upravljanje i arhiviranje dokumenata, se implementira od 2011. godine u ministarstvima. Implementacijom sistema za upravljanje dokumentima povećava se efikasnost, smanjuju troškovi, poboljšava nivo usluge i štiti životna sredina. U brojkama kroz sistem EDMS za period 2011. do 2020. obrađeno je preko 550.000 predmeta i skoro milion dokumenata. Portal www.euprava.me pruža elektronske usluge i informacije za građane i poslovne subjekte, a od značaja je i za interne administrativne procedure. Portal je razvijen kao svojevrstan elektronski šalter državne uprave za fizička i pravna lica, jer kroz ovaj servis građani i privreda brzo, jednostavno i efikasno mogu ostvariti svoja prava i obaveze. Trenutno portal e-uprave pruža 596 usluga iz nadležnosti 52 institucije, od čega je 187 elektronskih i 409 informativnih. Ukupan broj usluga za fizička lica je 218, dok za pravna iznosi 356. Donošenje zakonske regulative stvoreni su uslovi za uspostavljanje nacionalnog portala otvorenih podataka, koji se nalazi na web adresi www.data.gov.me. i predstavlja mjesto na kome organi javne uprave imaju mogućnost objave podataka u otvorenom formatu, iz svoje nadležnosti, poštujući osnovne principe objavljivanja podataka za ponovnu upotrebu. Ovaj portal predstavlja centralnu tačku za pristup podacima javnog sektora, kao i mjesto interakcije sa korisnicima podataka, IT-em i akademskom zajednicom, građanima i drugim zainteresovanim stranama. Trenutno je na ovom portalu objavljeno 107 setova podataka od strane 18 institucija. Uvođenje novih servisa jeste jedan veoma bitan segment elektronske uprave. Uspostavljanje nacionalnih sistema, odnosno takozvanih building blokova, koje će omogućiti kreiranje digitalnog identiteta, također predstavljaju jedan od ključnih preduslova za savremeno orijentisanu elektronsku upravu. U 2020. godini pandemija koronavirusa znatno je ubrzala i podstakla proces digitalizacije, postičući i građane i privredu, ali i javnu upravu da se sve više okrenu elektronskom načinu funkcionisanja. Ove godine smo realizali zaista brojne servise zajedno sa drugim državnim organima i tu bih prije svega napomenuo servise iz oblasti zdravstva,
Imali smo brojne servise koji su realizovani u oblasti Ministarstva poljoprivrede, dakle registracija poljoprivrednih djelatnosti, prijava stručnih ispita, dakle i negdje one na koje bih posebno obratio pažnju, to jesu i koji su obilježili ovu godinu, to jesu upis u škole, elektronski upis u škole i vrtiće koje je realizovalo Ministarstvo prosvjete u saradnji sa Ministarstvom javne uprave, upravo koristeći jedan od ključnih sistema koje je realizovalo Ministarstvo javne uprave, a to je sistem za razmjenu podataka između državnih organa. Jednako važnim predstavlja i servis za registraciju preduzeća, čiju implementaciju očekujemo upravo do kraja ove godine.